4 sela u opštini Pirot koje ima tu sreću da ima ambulantu u svojoj sredini. To je jedin... Šta je mi tu ti treba da znaješ? Put je... Ovo vlado potpuno su... Ispunjavaju te zakonske uslove. Dakle, samo ambulanta u... Naravno, sve to zavisi od 24. aprila. Ako budemo u prilici da i dalje... Ukupno za 4 godine u poljoprivredu, poljoprivredni proizvodjači, opštinski fond za razvoj poljoprivreda... Ne znamo da li isto. Ja sam najčešće pitanje od odirio u Sopoče.